Iako se žene više od 100 godina bore za jednakost sa muškarcima, te jednakosti u praksi još uvijek nema. Žene se nalaze u diskriminisanom položaju kada je u pitanju zapošljavanje, nedovoljno učestvuju u političkom odlučivanju i u upravljanju u institucijama vlasti. Poruka je, molim vas, budite ono što kaže ravnopravni, jer jesmo ravnopravni sa muškarcima, a budemo, evo idu izbori 2018. godine, postavimo, ako ništa drugo, budemo eksperimentalni, pa stavimo žene, pa ćemo vidjeti koliko će Bosna i Hercegovina ići dalje. Evo ja ću samo napomenuti, Evropa nam šalje poruku. Krajnje je vrijeme da malo drugačije razmišljamo o svojoj zemlji, da odlučujemo pozitivno i da idemo ka onome što je prosperitet. Ako ništa drugo, radi naših mladih koji su ovdje u Bosni i Hercegovini. Na preskonferenciji predstavljeno je i otvoreno pismo neformalne ženske lobby grupe Tuzla, koje će ove žene narednih dana adresirati na vrata svih relevantnih institucija i ustanova na Tuzlanskom kantonu i u Bosni i Hercegovini. Razlog zbog kojeg je ovo pismo nastalo je činjenica da je Bosna i Hercegovina država u kojoj jeste garantovana ravnopravnost spolova i ravnopravno učešće žena u svim segmentima života i rada. Međutim, nažalost, ta ravnopravnost je samo deklarativnog karaktera. Kada je izborni proces u pitanju, svjedoci smo da su dakle obavezne kvote od 40% zastupljenosti žena na izbornim listama. Međutim, ako smo ravnopravne, zašto onda 40%? Ženi je mjesto na svim nivoima vlasti, i to ne kao sporadičnoj marioneti, nego kao ravnopravnoj učesnici u izgradnji bolje i sigurnije države svih nas, napominju ove žene.